Hoću, učinit ćemo svoju silu i on će uništiti naše tlačenje. Gospod se zacario, neka se uzbude narodi, on sedi na hirovimu, neka se uzdrma zemlja, Gospod je velik nas i umnu, i uzvišen nas svim narodima, neka ispovedaju tvoje veliko ime, ide strašno i sveto i careva čast, voli pravedan sud. Ti si pripremio pravicu, ti si stvorio pravu i pravdu Jakovu, uzvišujte Gospoda Boga našega i klanite se u podnožju njegovih nogu, jer je on svet. Mojsije i Aron su među svojim sveštenicima, Samuilo među onima koji prizivaju ime njegovo, oni prizvahu Gospoda, i on ih usliša. U stubu od oblaka govoraši im, oni čuvahu njegova svjedočanstva i zapovesti koje im dade. Gospodi Bože naš, ti si ih uslišio, Bože, bio si milostiv prema njima i kažnjavo sve njegove rađave postupke. Uzvišujte Gospoda Boga našega, klanjajte se pred njegovom svetom gorom, jer je svet Gospod Bog naš. Oči Sinu i Svetome Duhu, sada uvek i uvek uvek u amen. Aleluja, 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 slava tebe Bože, spasi Gospodin narod svoj, blagoslovi nas za svoje blagoverno Hristu ljubavnom rodu našem, daruj pobedu i protivnicima kroz